Dragi gledatelji, još jednom predstavljamo finaliste nagrade Fritz po šesti put. Nagrada Fritz dodjeljuje se za najbolju knjigu fikcijske proze objavljenu u Republici Hrvatskoj u izbornom razdoblju, a po prvi put u užem finalu, inače već bila u širem izboru, sa nama se nalazi Martina Vidajić. Martina, dobar dan. Dobar dan, Kruno. Nisam bila u širem izboru još do sada, ovo mi je prvi put. O, ja se ispričam, mislim da sam na tom je štapora ušla. Da. Nije, nije. Dakle, Martina Vidajić je zaslužila ulazak među šest svojim romanom Stjenice. Možemo ga odmah i pokazati. Evo ga. Lijep roman, fina i znakovita, ja mislim, oprema. Pa Martina, budući da možemo za vas reći da ste miljenica nagrada, to jest da vaše dijela su dobile cijeli niz nagrada, od nagrade Goran za mlade autore, pa nagrade Goran za najbolju zbirku poezije, mislim da je još pokoja bila, pa sam sad zaboravio. Što vam uopće to znači kada uđete u nekako finale ili naravno dobijete nagradu? Pa, znači naravno uvijek je lijepo kad se neko priznaje. Sad nekako govorim u zadnje vrijeme da mi je nekako ta nagrada Goran za mlade pjesnike bila najbitnija, daleko najbitnija od svih nagrada koje sam dobila. Jer nekako to je bilo, mislim, prvo iz praktičnih razloga, jer nekako pomoću te nagrade sam zapravo objavila prvu knjigu. Ne znam uopće zapravo je bi ono uspjela objaviti prvu knjigu bez te nagrade. Mislim da općenito za mlade autore su nekako ta vrsta nagrada su je jako zgodna kad mogu poslati svoj rukopis nekako praktički anonimno i za taj rukopis dobiti nagradu. Tako da meni je ta nagrada nekako najviše značila i apsolutno sam bila nekako najsretnija kad sam nju dobila. Ove kasnije, da, naravno, također su jako značajne nagrade i također sam bila jako sretna i uvijek je dobro dobiti tu neku potvrdu od struke, ja mislim to apsolutno, ali sve, ipak sve manje i manje nekako, ne znam, mi znače u smislu neke sad ono časti, ne znam, ili sam nešto sretna zbog njih, ali kažem ta prva nagrada je bila najznačajnija. Ali ovo sad, ovo mi je jako značajna nagrada zato što mi je prvi, odnosno, pardon, nagrada, ulazak u finale, zato što je to prvi put zapravo sa proznom knjigom da ulazim u tako neki uži izbor baš za neku nagradu, tako da je to, mislim da je to dosta, onako, smatram to čak dosta velikim uspjehom za svoju prozu, jer eto, do sada nije baš imala toliko sreće s tim nekim, ni širim, ni užim izborima zapravo za prozne nagrade. Dobro, to je jasno, sada ste već afirmirana autorica. Dakle, nagrada Goran je dodijeljena za zbirku Tamni čovjek Birgera, ako se ne varam. Ne, za Erag Mazova. Erag Mazova, ispričam se. Ali evo malo nastavno. Tamni čovjek Birger, Birger je i burger, zapravo građanin. Potom nagrada Ivana Goran za najbolju poeziju, zbirku poezije dvogodišnja. Dakle, nagrada je za Trg, tržnica, nož, dakle imamo grad, pa tu imamo trg, tržnicu i sad imamo Stjenicu u kojima je prostor opet vrlo važan gradbeni element, to se vidi lijepo i po naslovnici koja pokazuje zapravo tlocrt. Odakle je ta vaša zapanjenost obuzetost prostorima, jer i trg, tržnica, nož govore o prostoru, a ovdje je prostor vrlo važan gradivni element. Da, pa ne znam, nekako, moram priznati da mi je prostor ovako nekako intimno, onako prirodno, jako bitan općenito, iako nisam te struke, ali mislim ne, ništa, nisam obrazovana u ni području arhitekture, ništa osim što sam eto sad nekako amaterski obrazovala kad sam istraživala za roman, ali inače nisam te struke, međutim nekako ta struka mi je jako zanimljiva i čak ponekad pomislim da sam možda trebala upisati arhitekturu, jer mislim da je to neki dobar spoj zapravo između te neke tehnike, matematike, fizike, što je recimo meni dosta dobro išlo u školi, ti prirodni predmeti, i ovaj umjetničke strane, jel, znači to je ono baš idealan spoj tih neke dviju strana koje su kod mene dosta jake, recimo. Tako da to je što se tiče te stručne strane, ali što se tiče samog prostora, znači meni baš
onako, kažem, prirodno sam nekako osjetljiva na prostor, onako, na uređenje prostora. Stvarno može jako utjecati oblikovanje nekog prostora na to kako se osjećam, jel, u tom prostoru. U svakom slučaju sam ono hipersenzibilna u tom smislu. Osjetljiva sam na arhitekturu, ona neku lijepu, kažem, nisam stručna u tom polju, ali ono što ja smatram recimo lijepom arhitekturom, to mi je iznimno drago vidjet, a opet s druge strane, ne znam, onako lošu arhitekturu sam dosta osjetljiva isto tako na nju. Ono što je, recimo, ono što je dosta bitno u ovom romanu, to je dosta bitan zapravo pojam straha, jel? Te neki strah od prostora zapravo. I arhitekturu u tom smislu ja shvaćam u ovom romanu kao nešto što ukročuje taj strah. Jel? Znači, arhitektura kao nadgradnja nad prirodom, kao način oblikovanja prostora, je zapravo za mene u ovom romanu neki način na koji se može ukrotiti taj strah od prostora, jel? Ili strah od prirode, recimo tako. U čovjeku u tom predarhitektonskom razdoblju je čovjek koji je na otvorenom prostoru u prirodi i nema nikakvu zaštitu. Jel? On je u tom smislu nekako dan na milost i nemilost zapravo svog straha od prirode i od prostora. A kad počinje zapravo gradit po prvi put, znači kad se počinje razvijati arhitektura, onda počinje nadgradnja na tim prostorom, odnosno počinje ukročivanje straha zapravo, ja? Kažem, i od prirode i od prostora. Junakinja vašeg romana Stjenice Gorana Hrabrov je arhitektica po struci, tako da je sve to premreženo. I unatoč bitnoj ulozi prostora i anatomija štakora i stjenice predstavljaju likove i to likove koji nisu psihički stabilni, koji imaju cijeli naramak svojih strahova. Stjenice čak počinju iz nekakve situacije i slika rubne psihoze, možda čak s deluzijama, premda imamo razloga poslije povjerovati da se radilo samo o metaforama koje su se realizirale. Niste li se pobojali kad ste pisali roman da će tako intenzivan početak dići naprosto ljestvicu iščekivanja, da će poslije biti teško zadržati intenzitet, jer vi počinjete sa moćnim slikama, prestrašene svijesti, da ne kažem poremećene, mogu reći. Da. Radi se dakle o tome, niste li se pobojali da nakon tako snažnog uvoda hoćete li uspjeti zadržati intenzitet? Pa ne znam, nisam se bojala. Mislim da je roman zapravo zadržao taj neki intenzitet za skoro od početka do kraja možda događanja, i tako sam zamislila nekako roman, jednostavno kao nešto što, znači zamislila sam prvo taj lik koji sam htjela staviti u jednu rubnu situaciju u kojoj onako, znači u psihičkom smislu se nalazi u nekoj rubnoj situaciji i nalazi se trenutačno u nekoj rubnoj situaciji, znači u te neki dan, dva ili koliko se opisuje, znači veći dio romana zapravo zauzima taj jedan dan praktički, jel, ono, odkad bježi iz Zagreba, onda se vraća u svoj rodni kraj. Tu je u tom jednom danu je zapravo najintenzivniji onako čini se dio romana, i da svakom slučaju sam htjela, znači, napraviti lik koji će biti u toj nekoj rubnoj situaciji, i u rubnoj situaciji u smislu da bježi, jel, ali i u rubnoj situaciji, psihičkoj rubnoj situaciji. Jel. Sad ne znam, kada mislim da je to više manje nekako uspješno izvedeno. Počekao kraj romana, ta neka napetost, čak su ovaj roman proglašavali trilerom zbog toga, jer postoji ta neka napetost zapravo, ono, i osjećaj te skobe zapravo od početka do kraja teksta. Jel. Dakle, da konkretiziramo, roman počinje sa dva horor de facto motiva bazirana na insektima, što je zanimljivo. Mravi se nalaze u garderobi i stjenice odasvud iskaču. Zašto ste odabrali baš insekte? Da izrazite te horor potencijale, jer vjerojatno se tu radi o nekakvoj masi, o mosama bića koja nam zapravo svakodnevici rijetko prijete, a tu su prisutna.
Da, pa meni nekako je uvijek su mi strašnije zapravo te neke male životinjice onako nego neke velike. Jel? Ne znam, neki su mi najstrašniji tako neki horori ili ne znam, te neki strašni filmovi. Kad postoji taj neki neka najezda insekata ili ne znam, nekakvih malih životinja. Ali ovdje prvenstveno, mislim, ja nisam svakako nisam željela pisati, kažem iako dosta se pisalo o tom romanu kao da je thriller. Ja svakako nisam željela pisati thriller, ni horror, ni ništa slično. U stvari sam željela pomoću tih insekata nekako više izraziti unutarnje stanje zapravo pripovjedačica. Jel? Znači, to je nekako bilo ključno za mene. Taj neki nemir zapravo unutarnji, jer se na kraju pokaže u stvari da te stjenice, da sad neću spojlat možda radnju romana, ali da kraju se pokaže zapravo da te stjenice možda i nisu postojale uopće od početka, da je to nekako sve bilo u njezinoj glavi, tako da tu sam prvenstveno njezin unutarnji nemir i te skobu tijela. Prostite. Ovo je dobra ilustracija nemira. Nastavite. Htjela sam jednostavno taj njezin unutarnji nemir prikazati i pomoću mrava i pomoću stjenica. Mislim da stjenica i mravi recimo imaju neko malo drugačije značenje međusobno, ali slično, sad neću objašnjavati baš točno kako, mislim da oni koji pročitaju bi mogli to shvatiti, ali da jedni drugi imaju tu neku namjeru da tu neku svrhu da prikažu zapravo unutarnje stranje pripovjedačice. Vaša junakinja je dakle žrtva teške traume, gubitka supruga u prometnoj nesreći, ona je bila u tom trenu u autu. Kako bi se sama spasila od svojih nemira, ona odlazi u rodni kraj, očito u prošlost, i na taj način imamo njezin nemir je dvostruko kodiran i tom razmjerno friškom traumom i očito traži u prošlosti izlaz. Ne mislite li da su nam često likovi u književnosti premotivirani? Ovdje imamo čak dvostruku motivaciju za njenu nesreću. Mogu li ljudi naprosto biti, ne znam, depresivni, psihotični, neurotični, bez izrazitih razloga? Pa da, mislim da ovdje zapravo jedna od nekih glavnih postavki na koje sam ja temeljila ovaj roman je zapravo to da nekako motivi naših postupaka nisu uvijek do kraja jasni. Znači, odnosno da ne možemo zapravo uvijek do kraja objasniti zašto smo nešto napravili, jel? I otprilike se tako zapravo ovaj lik, mislim, ona se u velikoj mjeri tako ponaša u smislu da neprestano su onako motivi njezinih postupaka mutni i temelje se zapravo više na nekakvom osjećaju, na nekom, ponekad je na trenutnom raspoloženju, na nekakvom osjetilnom doživljaju možda u nekom trenutku, jer ona apsolutno ima taj neki hiper senzibilni doživljaj stvarnosti. I tu ponekad onako na nekom osjetilnom dojmu se može zapravo temeljiti neki njezin sljedeći postupak. Baš zato sam zapravo i uvela ovaj lik hladne, odnosno ta hladna koja se ona obraća, koja stvari piše pismo, je u cijeli roman je pismo koje ona piše, to je nekoj enigmatičnoj hladnoj za koju tek na kraju saznamo zapravo kome se radi. I koja kao lik u stvari nije toliko bitna, ona ima tu ulogu baš da je se ova obraća, odnosno ona je njena čitateljica. Zato sam baš uvela taj lik što su ponekad postupci zapravo ove pripovjedačice jako nerazumljivi čak ili onako slabo motivirani. I onda ona u stvari objašnjava toj hladno jel, u nekim trenucima zašto je postupila tako kako je postupila. Baš zato mi je taj lik hladne trebao nekako da objasnim ono što nije do kraja, naizgled nije do kraja motivirano ili ne znam, jer kažem, mislim da mi zapravo u životu puno češće tako funkcioniramo, da nismo do kraja, da nisu naši postupci do kraja objašnjivi zapravo. Ja. Možda ne baš ovako ekstremno kao ovaj moj lik, ja, ali u svakom slučaju puno manje su motivirani ti postupci nego što je to inače u književnosti, u kojoj bi kao trebalo biti sve objašnjeno nekako i
i jako dobro motivirano svaki postupak. Dakle, neću odgovorili na moje iduće pitanje i što je zašto hladno. Jasno je u cijelom romanu da odnos između pripovjedačice naše i prostora jest multifunkcionalan, da se gotovo fraktalno ono i odražava. Ona će naime otići u svoj rodni kraj, u malu zajednicu koja daje sigurnost, i tu popravljati krov, pa se potom vratiti u Zagreb, a budući da ona stalno na rubu suicida, potresaju protresti na neki način kao jedan mali satori i pokazati joj kako stvari stoje. Vaša rečenica bogata. Ja je mogu zamisliti kao skandirajuću. Da li kad pišete, skandirate, čitate li je naglas ili možda mrmljate, ne znam, jer osjećam taj silan ritam, vidi se da je došlo iz poezije. Pa da, je, mislim da postoji taj neki ritam uvijek u moj prozi, da to vjerojatno je utjecaj nekako poezije. Ne znam, nekako, u stvari se ne moram pretjerano trudit. Sjećam se da me je Dorte Jagić na promociji romana pitala baš za taj jezik i kao kako, ne znam, posjećam tu neku poetičnost jezika i tako. I onda sam odgovorila zapravo da mi je to najlakši dio nekako. I stvarno, to mi je onako dosta prirodno. Ne znam, ne moram nešto se sad pretjerano, kako bih rekla, trudit oko toga, jel? Prirodno dolazi vjerojatno zbog dugogodišnjeg bavljenja poezijom, pa onda nekako to je ušlo već onako u mene, jel? Ono običavanje proze vam je dakle svakodnevno. Dobro. Recite, molim vas, cijeli roman je pisan iz jednog pasusa, bez ulaka. Znate da to odbija zapravo današnjeg čitatelja. Niste od toga strahovali? Pa nisam, da. Ne strahujem ja baš puno stvari. Obično ne razmišljam nekako kad pišem sad o takvim stvarima, hoće li nešto odbiti čitatelja ili ne. Nekako sam čak možda u ovom romanu razmišljala kao o nečem što je onako dosta čitko i ne znam, onako lagano za čitanje, recimo, što očito nekako drugi ljudi ne vide tako. Mislim, on nije svakako lakši za čitanje nego moj prvi roman. I zato što, mislim, jednostavnije je pripovjedanje nekako i postoji ta neka tečnost određena. Ali da, razumijem da to, mislim, meni isto kad čitam, ne znam, neke romane, pa kad su u jednom pasusu, znam je biti dosta teško začitati, jer mislim, ono čisto zbog nekih tehničkih razloga zapravo, jer kad čitaš onda onako voliš, ne znam, doći do kraja poglavlja pa malo ostaviti, jel se ono, ne znam, kao neke porcije, jel, uzimati taj tekst, a nekako ako kod jednom pasusu ne znaš zapravo gdje ćeš prekinuti čitanje, jel, pogotovo ovdje stvarno se radi o tome da se događaj neprestano nadovezuje jedan na drugoga, jel, tako da teško odrediti zapravo gdje je ona kraj nekog odlomka. Evo i zadnje pitanje koje dolazi od članova žirija nagrade Fritz. Je li vas pisanje knjige promijenilo i ako jest, na koji način? Pa ne znam, mislim da svaka knjiga nekako nas promijeni na neki način. Ne znam, meni je svaka knjiga zapravo nastala iz nekih totalno drugačijih okolnosti i nastojim općenito knjige ne pisati ono kao po nekoj špranci, ne znam, sad kao da proizvodim knjige, pa ne znam, sad ću napisati novu knjigu, tako dalje, nego ono, svaka knjiga mi je nastala kao neki događaj nekako, ne znam, sad ono, tako da tako i ova knjiga, ali sad ne znam baš da je promijenila. Možda kao što nas sve mijenja nekako u životu, jel? Mislim da nas apsolutno sve mijenja, i knjige i događaj, i nismo isti iz dana u dan, tako da eto, u tom smislu me promijenilo, ali ne bih rekla da me nešto posebno sad baš promijenilo. Možda ćemo to moći izmjeriti vašom idućom knjigom. Martina, hvala vam puno, želim dalje puno uspjeha i u okviru nagrade Fritz i dalje u pisanju i životu. Hvala vama također na razgovoru i bok. Pozdravljam.